Uvaženi skupe, eselamu alejkum i dobar dan. Prvo, da zamerim medijima koji se financiraju iz budžeta sa leđa građana. Mi smo se ovde danas okupili ne da bi pucali, ne da bi nekome prijetili, ne, jer to naša vjera i naša religija i naša kultura ne radi. Mi smo se ovde skupili da kažemo predsjedniku Amerike Vo Bajdenu. Dakle, ponavljam, nek odmah pošalje raketu na mene. Vo Bajden! Ne može se doći u tuđu državu prije skoro 100 godina i ubijati nevini narod. I onda čitav svijet pozivati da se Izrael ima pravo braniti. E neće moći, gospodo. Pozivam ambasadu Izraela u Bosni i Hercegovini da odmah odreaguje i prenese poruku Bošnjaka i svih Bosanaca i Hercegovaca koji nisu protivnici ni jednog naroda. Ovaj narod je preživio ono što mnogi nisu na prostorima Evrope preživjeli. Preživit će i Palestina i palestinski narod ako Bog da. Jer mi to imamo dokaze u Kur'anu i u hadisu Božijeg poslanika. Mi smo ovdje došli ne kao sila, ne kao ubice, nego samo da kažemo da se bojimo samo onoga koji vlada i zemljom i nebesima i svime što se nalazi na njemu. Stoga Bošnjaci u Bosni i Hercegovini, slično vam se sprema, neka znate, ko ne vidi, to je njegov problem. Ja želim da poručim s ovoga mjesta svim evropskim zemljama, neka pobacaju svoje dokumente u kojima stoji da su oni demokrate i da oni znaju šta je demokratija. Izrael je najveći terorizam i oni su proizvođači terorizma na zemaljskoj kugli. Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber! I ništa loše nismo rekli. Samo kazali da je Allah najveći. I to ne može niko uraditi. Onaj drugči, jer Allah jest najveći. Stoga, hvala vama da vas Allah nagradi koji ste odvojili svoje vrijeme i shvatili ste šta znači ova podrška. Ova podrška je kao podrška mrava kad su Ibrahima alejhiselama bacili u vatru i on kazao ja odo. I da se zna na čijoj su strani. Salamun alejkum, zdravi živi bili. Yeah.